Povodom obilježavanja Dana univerziteta u Istočnom Sarajevu promovisano 44 doktora nauka za akademsku 2019-2020 i 2020-2021 godinu. Ovom prilikom prisutni su se prisjetili i profesora koji su prije 29 godina osnovali ovaj univerzitet. Univerzitet u Istočnom Sarajevu povodom obilježavanja Dana univerziteta promovisao je 44 doktora nauka. Rektor univerziteta, profesor dr. Milan Kulić, rekao je da se promovisani doktoranti priključuju broju od 493 doktora nauka i da se danas upisuju elitu naučnih radnika Univerziteta i Republike Srpske. Studenti koji su ušli u proceduru svoje doktorate moraju završiti do 30. decembra 2022. godine. Nekoliko referata čeka Savjet za visoko obrazovanje, odnosno elaborata čeka Savjet za visoko obrazovanje i naravno saglasnost Vlade da bi upisali i doktorante na druge fakultete. Zaista mislim da Univerzitet u Istočnom Sarajevu, pored ovih 120 studijskih programa koji nudimo našim budućim studentima i prvog, i drugog, i trećeg ciklusa studija, ima fantastične uslove da studenti steknu znanje, ništa manje nego na fakultetima u okruženju. Ovom prilikom zaista želim da ih pozovem da upišu neki od studijskih programa na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. U ime promovisanih doktora nauka na svečanosti je govorio docent doktor na Ekonomskom fakultetu PALE Nemanja Šarenac. Zahvaljujem se našem Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, našim fakultetima koji su nam omogućili sve potrebne uslove da se naučno razvijamo i steknemo ovo zvanje. Zahvaljujem se svim mentorima, našim porodicama, bez čije pomoći i podrške svakako ne bismo uspjeli izraditi i odbraniti doktorske disertacije. Želim da izrazim očekivanje da se ovom prilikom pozovem sve doktorante da se nastavimo baviti naukom, da nastavimo istraživati u onim dijelovima doktorske disertacije gdje smo stali i ostali neka otvorena pitanja koja očekuju odgovor. Istakao je kako je neophodno prisjetiti se eminentnih profesora koji su imali znanje i smogli snage da prije 29 godina osnuju univerzitet. Dignitet prethodnih doktora nauka stavlja nam odgovornost, dakle da ponesemo teret ovog zvanja i da se prema nauci odnosimo na takav način. Zato moramo da dijelimo znanje, da proširimo istraživanja, da uključujemo mlađe kolege kako bi i oni na neki način dostigli ovo zvanje, jer samo kada dijelimo, znanje umnožavamo. Na svečanosti je promovisano 11 doktora nauka Medicinskog fakulteta Foča, 4 fakulteta poslovne ekonomije Bijeljna, 3 elektrotehničkog fakulteta u Istočnom Sarajevu, 3 doktora nauka Ekonomskog fakulteta Pale i 1 doktor nauka Saobraćajnog fakulteta u Doboju. Također promovisano je 12 doktora nauka Filozofskog fakulteta Pale, 2 pravnog fakulteta Pale, 5 tehnološkog fakulteta Zvornik, te po 1 sa Poljoprivrednog fakulteta u Istočnom Sarajevu, Fakulteta za proizvodnju i menadžment Trebinje i Fakulteta fizičkog vaspitanja i sporta.